U subotu u ponoć istekao je rok za podnošenje kandidatura za predsjednike mesnih zajednica. Izbori će se održati 17. decembra u 9 sela, a meštani će moći da glasaju za 18 kandidata, istakao je za televiziju Rubin Živa Knežević, predsjednik Komisije za pripremu i organizaciju izbora u mesnim zajednicama. Imamo situaciju da je u 7 mesnih zajednica po 2, u jednoj ima 3 kandidata, a u Iđošu 1 kandidat. Kandidate su predlagale ovog puta političke stranke i grupe građana, pa tako imamo situaciju da je Srpska napredna stranka predložila u svakoj mesnoj zajednici po jednog kandidata, Srpska radikalna stranka ima 2 kandidata, Savez vojvođanskih Mađara 3 i 4 kandidata je predloženo strane grupe građana. Kandidati u Mokrinu su Živko Ugrenović, kog je predložila Srpska napredna stranka, Mile Beloš, kandidat Srpske radikalne stranke i Nenad Čavić ispred grupe građana. U Banatskom Velikom selu to su Gojko Rodić ispred Srpske napredne stranke i Ratko Milanković ispred grupe građana. U Novim Kozarcima kandidat Srpske napredne stranke je Dragoljub Ćosić, a Srpske radikalne stranke Dragan Stjepanović. U Ruskom selu Dušan Marjanović je ispred Srpske napredne stranke, a Judit Erdeg kandidovao je Savez vojvođanskih Mađara. U Nakovu su kandidati Milan Majstorović ispred Srpske napredne stranke i Slavko Ivetić ispred grupe građana. U Bašeidu su naprednjaci kandidovali Bojana Mikalačkog, a grupa građana Zorana Petrovića. U Sajenu je predlog Srpske napredne stranke Milenko Vasiljević, Saveza vojvođanskih Mađara Zoltan Tot. U Banatskoj Topoli predlog Srpske napredne stranke je Nedeljko Cimeša, a Savez vojvođanskih Mađara kandidovao je Atilu Lenarda, dok je u Iđošu jedini kandidat ispred Srpske napredne stranke Miodrag Komanov. U odnosu na prethodne izbore održane 2012. godine ima novina. Jedna od novina je to što je ukinut cenzus za izlazak birača na izborima za predsjednike mesne zajednice. Dosadašnje stanje je bilo da je potrebno 25% birača da izađe da bi izbori uspjeli. Skupštinskom odlukom taj cenzus je brisan, tako da sada više nema cenzusa, prosto ko izađe glasa i na osnovu toga se utvrđuje da li, ko je predsjednik mesne zajednice. Kandidate mogu predlagati i političke partije. Odlukom koja je doneta 1993. godine, a izmenjena i dopunjena 1998. čak i tad postojala mogućnost da i političke stranke, političke organizacije i druge grupe i grupe građana predlože svoje kandidate. U birački spisak upisano je 17.800 birača koji će moći da glasaju na 25 biračkih mesta. Izbori se sprovode tog jednog dana, 17. decembra, biračka mesta se otvaraju u 7 časova, glasanje traje do 20 časova. Na svakom biračkom mjestu imamo birački odbor, birači znači dolaze sa obaveštenjem i dokumentom na osnovu kojeg se može utvrditi njihov identitet. To može biti lična karta, vozačka dozvola, pasoš ili čak lična karta koja je istekao rok trajanja, ali uz potvrdu Ministarstva unutrašnjih poslova, znači da su podneli zahtev da dobiju novu ličnu kartu. U svakoj mesnoj zajednici centralni organ na izborima biće izborna komisija koja će biti zadužena za njihovo sprovođenje, a na svakom biračkom mestu postojaće birački odbor.